Sultan Süleyman Haman, aman padişah. Sedmog dana şehri Ramazan Haman, aman Ramazan. Pitao ga sine İbrahim'e Haman, aman İbrahim'e. Sultan Süleyman Haman, aman Süleyman. Jel ti žao babo umrijeti aman, aman umrijeti? Jel ti žao carstva Istanbola aman, aman Istanbola? Odgovara Sultan Süleymane aman, aman padiša. İbrahim'e aman, aman İbrahim'e. Dakle, bio je to Daniel Džafić. Svi takmičari imaju po dvije minute. Profesorce Gordane, ja bih volio da vi otvorite večerašnje komentare, pa izvolite. Prijatan glas. Profesor se čuje jako dobro i odlično. Vidi isto pristojno, jeste, i ovoga puta sam jako iznenađena i drago mi je da je baš ova pjesma koju ja jako volim, da je uživala sam. Ovo je visoka ocjena. Dobro, nećemo otkrivati ocjene još, saznaćemo ocjene nešto malo kasnije. Profesorica zadovoljna, rekao bih, profesorica da. Mirela se osmijehuje, a naša dva muška člana žira imaju blagi osmijeh.